Miličević, Misimović, šta će uraditi Misimović, gurnuta je lopta, evo šanse za Ibričića, 1:0! Šenijad Ibričić vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine, 6. minut. Pjanić 2:0! Bravo majstore! Bravo majstore! Miralem Pjanić, 12. minut, 2:0! Pjanić. Možemo li mi brzo nešto organizovati? Misimović ubacuje se Čeko, traži ga Misimović. Evo jedina Čeke, da vidimo! 3:0! Pa kako igra ova reprezentacija, poštovani gledalci? Kako igra reprezentacija Bosne i Hercegovine? Pogledajte ponovo tu loptu fudbalskog čarobnjaka Misimovića i najboljeg napadača svijeta Edina Džeke. 3:0! Bojića uspio centrirati, šansa, gol! Vedan Ibišević, gol! 21. minuta. Prva prava akcija i Vedo pogađa za vodstvo. Simović, dobar centar, što je Bišević, Stativu, evo Gusto, evo Briga, gol! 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 Metin Džeko! 2:1! 83. minut, sada smo imali sreće, sada je Rumunija. Centar šut Spahića, tražuje Muslimovića, Cana, Pandža, nema ofsajda, evo šanse, gol! Dunjanin! U 67. minuti, Maletić uzima loptu, evo 3:2. Misimović, desno je Maletić, Darko Maletić, u sredini je Muslimović, Maletić! 2:0! Darko Maletić. Moram reći da mi je drago za ovog momka što je postigao pogodak. Prvijenac Darka Maletića za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Salihović, mi gledamo repeticiju, ali ovamo je već sve spremno. Salihović šutira, Salihović, gol! Gol! Bravo, Seo majstore, ponovo je bio siguran, ponovo je bio precizan, vodimo 1:0 u 22. minutu u Minsku. Salihović je to kronisao golom sa bijele tačke, Pjanić. Ali sada prilike za udarac, Medunjanin, gol! Gol! Kakvo slavlje na našoj klupi! Bravo, Hare majstore, 2:0 vodimo! Ajmo Bosno, ajmo Hercegovino! Misimović, Džeko ostavlja za Misimovića, letko! Vesna Misimović, 1:0! Gol u 87. minuti koji smo svi željeli i priželjkivali i nadali se konačnom slovu ovog Sve od Save pa do mora. Za Mujđu. Dobar centar šut, Džeko, gol! Evo ga minuta 20.
To najbolje pokazuje onaj gol protiv Bjelorusa. Uvijek je tu Misimović. Gol! 15. minuta, 2:0. Poslušajte ovo, poštovani gledalci. Uživajte i vi, radujte se i vi u svojim domovima. 22. minuta, Misimović i Žuber. Siguran Misimović, jubilarni 20. gol Zvijezdana Misimovića u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Ibišević je u sredini, prolazi Lulić. Dobra lopta na drugu stranu za Pjanića. Kakav gol! Kakav gol Pjanića, 36. minuta, 4:0. Utakmicu iz Zenice u ovim kvalifikacijama gledamo onako mirno. Sada Pjanić. Povratna lopta Misimović. Sad je 5:0. Sad je 5:0, pogađa Ibišević, 51. minuta. Dunjanin, Lulić, ovo je bila opasna igra, da, a i ruka, Mvile. Evo dobro gola, gol! Edin Dzeko, 1:0. Para esta cuestión. Penal para Bosnia para achicar la derecha Misimović. Golazo. Hay golazos de penal. ¡Gol! De Bosnia, la jerarquía de Misimović. Pelota que viene para Bakic. ¡Gol! ¡Gol! Gol de Pajis.